Stranka demokratske akcije podriva bezbjednost, funkcionalnost i saradnju entiteta i naroda u BiH, a predsjednik ove stranke Bakir Izetbegović i ostali lideri bošnjačkih stranaka rješenje za politička neslaganja vide u nasilju. To je samo dio opširnog izvještaja koji je Republika Srpska uputila Savjetu bezbjednosti Ujedinjenih nacija. S druge strane, Srpska je opredjeljena za mir i evropske integracije, navedeno je u izvještaju i propratnom pismu predsjednika Milorada Dodika. Najveća prijetnja stabilnosti Bosne i Hercegovine, njenoj privredi i budućnosti je Stranka demokratske akcije, koja sa svojim liderom Bakirom Izetbegovićem vodi neumoljivu politiku urušavanja legitimiteta Srpske, poručeno je svjetskim liderima. SDA pokušava da izazove krizu napadima na legitimitet Republike Srpske, nastojanjima da zabrani obilježavanje dana osnivanja Republike Srpske i prijetnjama nasiljem. SDA također pokušava da iskoristi tužilaštvo BiH za politički proces protiv predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika. Uz uticaj na pravosuđe koje nije procesuiralo zločine muđahedina ili su kazne bile blage, u izvještaju se ističe i uticaj SDA u Sipi i Obi. Tako je, nakon hapšenja funkcionera SDA Šemsudina Mehmedovića zbog veze sa zločinima muđahedina, prisilno smijenjen direktor Sipe, dok je Osman Mehmedagić, koji je u vrijeme regrutovanja muđahedina bio šef bezbjednosti Alije Izetbegovića, danas direktor obavještajno-bezbjednostne agencije. SDA je doprinjela tome da se BiH pretvori u utočište džihadista. SDA, islamistička stranka, tokom rata je pozvala muđahedine u BiH i nastavlja da održava tijesne veze sa radikalnim islamistima. Hasan Čengić, koji je bio član nadzornog odbora organizacije povezane sa Al-Kaidom i danas je član glavnog odbora SDA. Ključni članovi SDA i drugih bošnjačkih stranaka odgovorili su na savjetodavni referendum prijetnjama po bezbjednost Republike Srpske i njenog predsjednika, navedeno je u izvještaju. Bakir Izetbegović rekao je da će predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik završiti kao Saddam Hussein, Muammer Gaddafi ili Slobodan Milošević. Uz sve to, Srpskoj su upućeni i prijetnje ratom od strane bivšeg komandanta Sefera Halilovića, koji se hvalisao da Srpska ne bi izdržala ni 10 do 15 dana, od kojih se niti jedan bošnjački lider nije ogradio. Pored prijetnji nasiljem, u roku od nekoliko dana nakon referenduma, SDA je zatražila hapšenje predsjednika Dodika preko pouzdanog poslušnika sunarodnika Bošnjaka i glavnog tužioca Gorana Salihovića. U izvještaju je navedeno da je po glavi stanovnika BiH dala više boraca ISIL-u nego bilo koja evropska zemlja, a sve to dio je politike koju je počeo još Alija Izetbegović, tvorac islamske deklaracije, kojem je još 90. godine rekao da ne može biti suživota između islamske vjere i neislamskog društva, a zvaničnici SDA do danas se nisu ogradili od programa stranke koja još 93. godine govori o viziji muslimanske države. Od samog početka rata 90. godina BiH bila je evropski poligon za obuku i utočište džihadista. SDA je otvoreno davala BiH pasoše džihadistima, uključujući Osamu Bin Ladena. U izvještaju su opširno navedeni svi teroristički napadi širom svijeta koji imaju veze sa licima iz Bosne i Hercegovine, ali i oni na domaćem terenu, posljednji u Zvorniku. Sve je to rezultat podrške muđahedinima od strane SDA tokom i nakon rata, stoji u izvještaju. Podrškom takvoj politici SDA u cilju centralizacije BiH suprotno Dejtonu, međunarodna zajednica nesvjesno doprinosi širenju terorizma. Samo entiteti sa čvrstim nadležnostima, između ostalog i u sferi bezbjednosti, predstavljaju stup zaštite od radikalnog islama i terorista. I to je samo dio iscrpnog izvještaja potkrijepljenog istraživanjima domaćih i stranih stručnjaka koji je poslat svjetskim liderima u Ujedinjenim nacijama.